Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada je pojasnio da je mubarak mjesec, da je Ramazan mubarak, kaže Allah tebareke ve taala propisao je da postite mjesec taj Ramazan. I nama muslimanima vađib je jedino da postimo mjesec Ramazan. Šta je to post? Svi mi znamo. Sad kad bi neko bilo koga od nas pitao šta je post, možda ne bi uspio da definiše sa riječima fekiha, ali bi znamo da objasni. I to je dobro. Pa ćemo mi reći da se sustegnemo hrane, pića, isto tako o strasti koje su inače dozvoljene čovjeku. Nama nije Allah tabaraka ve ta'ala zabranio harame, da kada sad je haram ovne, to su mubahi, čovjek koji je dozvoljeno da to upražnjava. Ali mi je to zabranjeno od određenog perioda, a to je od zore pa do zalaska sunca, akšamču, to vrijeme njemu je zabranjeno. I kada bi čovjek to radio, njegov post je ispravan i ne mora ga napaštati. Ali postoji druga dimenzija ispravnosti posta, odnosno da li on prihvati kod Allaha. Da li će biti čovjek za to nagrađen? I to je vrlo važno i to je, da kažemo, jedno od najvećih fiskih pitanja koji savlada ko bo da on je uspio. A to je kako da ti svoj post uzdigneš od lišavanja od hrana, pića i strasti, da ga uzdigneš na stepen da ga Allah primi. Koliko nas ovdje ima, odnosno koliko nas ni nema, niko ne može garantno reći moj post je prihvatljiv kod Allaha. Možeš reći moj post ispravan ako boda i ne moram ga napaštati. A jel ti prime kod Allaha? Sustezi čovjek kaže ne zna. Ne mogu ama ni malo garantovati. Šta je to istinski post? U hadisu Resula sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava Resul sallallahu alejhi ve sellem šta je to istinski post i koji kod Allaha tebareke ve taala će biti prihvaćen. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Men lem yada qawla az-zuri wal amala bihi, falesa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu." Onaj koji ne ostavi ružan govor, haram govor i djelovanje po njemu ili haram djelovanje, i u drugim predajama je došlo da ostavi postupanje kao čovjeka neznalice ili maloumnika, Allah nema potrebe za njegovim postom i da on ostavlja hranu, piće i njegovu strast. I u drugom hadisu kod imama Tirmizija, kaže nagrada određenog postača, ili ne može reći nagrada, ili njegovo stanje, njegovog posta će biti samo gladovanje. Što znači da grijesi umanjuju nagradu posta. I čovjek može postiti, maša 30 dana postio i dođe, ništa nema od svoga posta. Što? Gibetio, namimetio, serije. Isto tako, drugi harami radio. Allah tebareke ve taala, koji je uzvišen i koji želi da post zaista bude istinski, ne gleda u to, nema potrebe za tim postom. Čak više, može se i hajvan uzeti, zavežeš ga, ne jede, ne pije, posti. Ali moraju postiti oči, mora postiti uho, moraju postati ruke, moraju postiti noge i to je vrlo teško.